U Vojvodini je u proteklih 5 godina izgrađeno 35 sportskih hala, izjavio je predsjednik pokrajinske vlade, dr. Bojan Pajtić. Otvaranje jedne sportske hale u jednoj seoskoj sredini, kao što je Bačko Dobro Polje, sigurno je najbolji način da se obeleži početak nove školske godine, rekao je Pajtić i stonoteniskom partijom simbolično otvorio objekat. Mi ćemo nastaviti da na taj način investiramo. Preko 90 miliona je uloženo u ovu sportsku halu, ali svaki dinar uložen u decu jeste najbolja investicija i zbog toga ovu sportsku halu danas nisam otvorio ja, nego mali Tadija koji me pobedio posle duge i bespoštedne borbe u stvarnom tenisu i ja mu se na tome zahvaljujem. Direktor škole Gojko Stojanović je rekao da sada škola ima sve uslove za odgovarajuću nastavu fizičkog vaspitanja. Na ovom mestu pre ovoga bila je jedna mala kalica koju smo mi koristili u određenom periodu, međutim, uslovi nisu bile adekvatni. Pa smo se obratili onda Fondu za kapitalna ulaganja da nam omogući da izradimo malo veću. Kao što vidite, Fond za kapitalna ulaganja nam je uslišio našu molbu i dobili smo sad jedan preveliki objekat koji ćemo koristiti zajedno sa građanstvom Bačkog Dobrog Polja, a ujedno i za nastavu fizičkog vaspitanja. Predsjednik opštine dr. Bratislav Kažić, obraćajući se prisutnima, izjavio je da je opština Vrbas oduvek bila rasadnik sportskih talenata i dodao: Vrbas kao grad zaslužuje da ima više ovakvih objekata, ovaj je građen malo duže. Isto što sam rekao i stojim da ne bih bio kritikovan od strane odbornika i opozicije, mi kao nova vlast smo doprineli u malom delu realizaciji ovog projekta, ali su ovaj projekat realizovali pre nas i ja im zaista odajem priznanje kada je to u pitanju. I u svakom slučaju, deca u Bačkom Polju bit će u prilici da koriste ovako divan objekat da se bave sportom, a mi nadam se da ćemo imati priliku da neki naš klinac napravi neke sportske korake koje će jednog dana njega dovesti u dresove reprezentacije, pa ga možda čak i vidimo na terasi vlade Republike Srbije kao nosioca nekog odlikovanja i medalje. Sportska hala, osim što će omogućiti kvalitetnu nastavu fizičkog vaspitanja, bit će i mesto za rekreaciju građana i sve druge kulturne manifestacije koje će se odvijati u Bačkom Dobrom Polju.